Ajde, kreni. Taši, ružice. Ajde da vidimo. Taši, ružice. Idemo do piknice. Da se Bogu molim. Ja se koje volim. Ona si očišćena sveta ruka. Amin. Očišćena sveta ruka. Amin. Amin. Aleluja, ajde aleluja. Pevaj aleluja. Šiku, čekane, šapetu, šimakane. A nije bre. Ufi, šapalijep, a tuti, lepšiku. Jaj. Bravo. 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 Ajde pevaj aleluja. Aleluja, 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 aleluja. I kako se krstiš? Očišćena sveta ruka. Amin. Dobro.